u trećoj borbi ide Mrkonja, Dare Sedića. A nisam košuno ispoštovo. I gumeni od Asima Begića. Šta si ovo delarno nami, dragi? Ha? Četvrta borba ide Kole sa svojim natikačom. I Šišić, Evenik sa svojim Arasom. Onda u petoj borbi vidjet ćemo Buceka od Jovanija i Šaranja od Adele i Adisa Sedića. Jesi Đerđić u prijatelju. Znači, na narodnom portalu. U prvom krugu vidjet ćemo i Bakija, Ertka Mušije i Bik od Nere Lukića. Zove ga Nere Ubica. Dobra ova borba. Malo spustio, ješ borac malo. Ima borbu crvena, ovo? Da. Ide, ide. Pozdravljam, Ro. Dobro je, dobro je. Hoće se Bosna potiče iz Adisovog jata. Sada je vlasnik je Voraš. Da pomenem, čuli ste mi dobro da Šaranje potiče iz Adisovog jata. A Klempo je Muhameda Junuzovića. Tako je Mustafa. Ide jedan specijalni pozdrav, jednog specijalnog gledatelja. Čije se ovo bilo, Bikov Djev? Oh.
Emrah je voraš, šarun je ne znam čije vaš. Emrah je voraš i... Da vidimo šta kažu. Adi se. Proglašavamo da je pobjedio Muhamed Junuzović, je li tako? Muhamed Junuzović. Ajmo za drugu borbu. Ide Bucek i Baron. Bucek je od Giovanija. Srki! Srki!